15. jula 2017. godine ruska strana nas je obavestila da je dogovor između vrhovnog komandanta Oružanih snaga Rusije Vladimira Putina i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića biti ispunjen 2. oktobra 2017. godine. Kao što vidite, to se i desilo i 2. oktobra 2017. godine prva 2 MiG-a iz vojno-tehničke pomoći koju smo dobili od Oružanih snaga Ruske federacije stigla su u narednu Batajnicu. Do petka stići će i preostala 4 aviona i moći ćemo sa ponosom da kažemo da prvi put od 1987. godine naše vazduhoplovstvo dobija nove aparate. Velika je stvar što uspevamo da se izborimo ne samo za poboljšanje položaja naših pripadnika, već i da naša armija bude snažnija, organizovanija, savremenija. Dan za našu vojsku, veliki dan za naše vazduhoplovstvo. Evo, posle desetine godina praktično dobijam avion. Ja sam srećan čovek večeras i hvala naravno predsjedniku i Vladi Republike Srbije što su ovo obezbedili. To je velika stvar za našu odbrambenu sposobnost ukupno i zaista ja sam srećan i delim to sa svim ljudima, posebno pripadnicima našeg ratnog vazduhoplovstva koje je današnjim činom spašeno. Izražavam zadovoljstvo ispred svih pripadnika ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, što je konkretno počelo se sa opremanjem i sa razvojem naših sposobnosti. Mi ćemo da opravdamo to ulaganje i pružit ćemo od sebe sve da bi bezbednost Republike Srbije i vazdušnog prostora Republike Srbije bila na najvišem nivou.